Povodom obeležavanja Dana oslobođenja Kruševca u Mozaik sali gradske uprave održat će se koncert pod nazivom U slavu Kruševca. Koncert se održava u petak 13. oktobra u 18. časova. Kulturni centar Kruševac će u okviru obeležavanja dana oslobođenja grada u Prvom i Drugom svjetskom ratu prirediti jedan izuzetan koncert za sve naše sugrađane kao i oni koji dolaze u naš grad. To je koncert u slavu Kruševca, održat će se u petak 13. oktobra sa početkom u 18 sati u Mozaik sali gradske uprave. Tim koncertom posjećemo jedno umetničko saglasje srpske muzike i likovne poetike mozaika Mladena Srbinovića, ali svakako ukazat ćemo i na te tradicionalne i nacionalne slobodarske vrednosti dostojne Lazarevog grada. U programu će učestvovati Mina Gligorić, sopran, zatim Vasa Stajkić, bariton, koji je prvak opere Srpskog narodnog pozorišta, zatim Milivoje Veljić, pijanista, a kompozitor je Miroljub Aranđelović Rasinski, naš čuveni kompozitor koji iz Kruševca živi i radi u Beogradu. Uoči obeležavanja Dana oslobođenja Kruševca u Narodnom muzeju bit će predstavljen hologram Kneza Lazara i aplikacije Digitalnog muzeja. Ono na što možemo posebno da budemo ponosni, to je događaj 13. oktobra u petak u 13 časova. Imaćemo svečano predstavljanje holograma Kneza Lazara u Narodnom muzeju Kruševac kao i aplikacije Muzej budućnosti. Ovaj hologram i aplikaciju smo izradili u okviru projekta Muzej budućnosti koji sa 1 000 000 dinara finansiralo Ministarstvo kulture Republike Srbije, a takođe i grad Kruševac je sufinansirao projekat sa 100 000 dinara i ono što moramo da istaknemo jeste da ćemo biti prvi muzej u Srbiji koji će u okviru svoje stalne postavke imati hologram. Takođe i pravimo jedan iskorak gde izlazimo iz klasičnih muzeoloških standarda i dakle prosto dobijamo jednu interakciju sa publikom i na taj način pre svega dopiremo do mlađe publike. 14. oktobra bih pozvao građanstvo da besplatno poseti Narodni muzej Kruševac kao i kuću Simića, jer to nam je novoustaljena tradicija da za državne i gradske praznike imamo dan otvorenih vrata kada je ulaz u objekte Narodnog muzeja Kruševac besplatan. Istog dana, 13. oktobra, u holu biblioteke biće organizovana izložba knjiga sa tematikom iz Drugog svetskog rata. Narodna biblioteka Kruševac je za ovu proslavu pripremila izložbu koja se odnosi na publikacije sa tematikom iz Drugog svetskog rata. Izložba je sveobuhvatna jer obuhvata različite fondove biblioteke, pre svega dečije odeljenje gde imamo literaturu namenjenu najmlađima, zatim odeljenje stručne knjige sa čitaonicom gde imamo publikacije iz istorije koje se bave suštinom Drugog svetskog rata, zatim publikacije iz zavičajnog odeljenja, to su publikacije sa tematikom koja se odnosi konkretno na Kruševac. Ovde imamo veliki broj monografskih publikacija kao i jedan deo periodičnih publikacija koji se bavi ovom tematikom i Fond pozitivnog odeljenja za odrasle gde imamo brojne publikacije sa primjerima iz Drugog svetskog rata u različitim svetskim književnostima. Ovo je jedna prilika da ujedno iskrenemo pažnju jer ova literatura iz Drugog svetskog rata nije toliko zastupljena i nije toliko korišćena kod naših korisnika, a svakako je vredna pažnje, posebno sa odeljenja stručne knjige i čitaonice. I uz to mi organizujemo i brojne programe kao što su podele edukativnog materijala na trgu i kviz takmičenja za decu. Na trgu glumaca u 18.30 u organizaciji Kruševačkog pozorišta biće otkriven prozor sećanja Momiru Bradiću, Miliji Vukoviću i Marku Živiću. U 19 časova održat će se svečana akademija povodom Dana oslobođenja grada. Kruševačko pozorište zajedno sa upravom grada Kruševca nastavlja sa uređenjem trga glumaca. Tako da ćemo 14. oktobra u 18.30 otkriti tri nova prozora sećanja
na Momira Bradića, Miliju Vukovića i, nažalost, prerano nama otišlog Marka Žigića. Pored toga, Kruševačko pozorište je zaduženo već tradicionalno za svečanu akademiju, koja će biti takođe 14. u 19. sati u sali Kruševačkog pozorišta. 13. i 15. ustupamo svoju salu nama dragim prijateljima, prvo Kulturno-umetničkom društvu 14. oktobar, bit će celovečerni koncert, i folklornom ansamblu Čarapani, znači 15. opet očekujemo da će biti puna sala i da će sugrađani uživati u njihovim bravurama. U nedelju 15. oktobra na Slobodištu će biti održana likovna kolonija Pod kapijom sunca, a u 20 časova folklorni ansambl Čarapani održat će koncert u Kruševačkom pozorištu.